7. aprila Visočani su obilježavali dan oslobođenja Visokog u Drugom svjetskom ratu. Osim toga, Visoko je ugostilo dobitnike najvećih ratnih priznanja iz posljednjeg rata. 14. tradicionalno druženje dobitnika najvećih ratnih priznanja Zenčko-Dobojskog kantona, Dan Zlatnih Ljiljan Zenčko-Dobojskog kantona, bio je prilika da porazgovaramo s nadležnim kantonalnim ministrom Ekremom Tukom. Dan oslobođenja Visokog u Drugom svjetskom ratu, 7. april, u postratnom periodu obilježava se više formalno, kurtoazije radi. Upriliči se prijem za dva visočka udruženja koja njeguju tekovine Drugog svjetskog rata, te položi cvijeće na spomen kosturnicu borcima NOR-a i šehidsko spomen obilježje. I ove godine sve je bilo isto, samo bogatije, za 14. tradicionalno druženje nosilaca najvećih ratnih priznanja Zeničko-Dobojskog kantona, Dan Zlatnih Ljiljana, koji je upriličen paralelno s obilježavanjem 7. aprila. Osim toga, veliki broj predstavnika lokalne izvršne i zakonodavne vlasti u to vrijeme nalazio se u turskom glavnom gradu u posjeti pobratimljenoj općini Altintag. Predsjedavajuća općinskog vijeća Mirela Mateša i zamjenica njena Aida Zerdo predvodile su programske manifestacije obilježavanja 7. aprila, dana oslobođenja općine Visoko. Kao što smo već kazali, medijskoj pažnji značajniji je bio susret s herojima iz posljednjeg rata, stoga donosimo izjave predsjednika Udruženja visočkih heroja Provolića Ferida i resornog ministra Ekrema Tuke. Evo, bili ste svjedoci dosadašnjeg dijela programa, znači jutro smo se okupili u kino sali od 9 do 10 sati gdje smo obavili kratko doručak, popili kafu, sok, osvježili se. Nakon toga smo po protokolu otišli na polaganje cvijeća na spomen kosturnicu poginulim borcima Drugog svjetskog rata i na spomen obilježje šehidima Visokog. Poslije toga je upriličena izložba u Zavičarnom muzeju gdje su uposlenici muzeja izvršili postavku žrtvama Srebrenice i šehidima visočke jedinice. Evo sad smo, po protokolu predviđeno je program u kinosali gdje će učešće uzeti učenici gimnazije visočke i učesnici i pripadnici kulturno-umjetničkog društva Visoko. Svakako se mnogo razgovara o aktualnim problemima koje tišti ne samo ovu populaciju, nego inače ukupnu boračku populaciju. I nas smatraju na neki način odgovornim za ukupno stanje kad se tiče boračke populacije. Na nama je veliko breme odgovornosti da se borimo ne samo za status vlastiti, nego za i status kompletne boračke populacije. Ovo je 14. tradicionalno druženje dobitnika najveće ratnih priznanja Zeničko-Dobojskog kantona i ja ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim općini Visoko, načelnici općine i udruženju dobitnika najveće ratnih priznanja općine Visoko, koji su upriličili i prihvatili da budu domaćini najvećih dobitnika najveće ratnih priznanja, najzaslužniji ljudi koji su dali svoj doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine. Vaše pitanje iz ugla koje ja kao ministar gledam i kao dobitnik ratnog priznanja, svakako da mi moramo nastaviti borbu i u miru za ostvarenje svih zakonskih prava i ono što sleduje dobitnike najveće ratnih priznanja, da u potpunosti ostvare sve, jer imamo u posljednje vrijeme često slučajeva grupa i pojedinaca koji izjavljuju kako dobitnici ratnih priznanja ne zaslužuju sve što primaju, kako nisu zaslužni svega što su dobili od ovog društva. Međutim, mi smatramo da su to najzaslužniji ljudi, da su to ljudi prepoznatljivi u svim općinama Zeničko-Dobojskog kantona kad govorimo o dobitnicima ratnog priznanja iz Zeničko-Dobojskog kantona, da je svaka bitka i borba na Zeničko-Dobojskom kantonu prepoznatljiva po tim ljudima i da su oni bili ključni faktor u najkritičnijim momentima u borbi za određeni dio teritorije na području Zeničko-Dobojskog kantona. Iz tog razloga ti ljudi zaslužuju, svakako ne umanjujem učešće ni drugih kategorija i drugih ljudi koji su učestvovali u ratu, ali su ovo ključni ljudi i najzaslužniji ljudi koji trebaju da imaju najveća prava i uživaju najveća prava na nivou Bosne i Hercegovine.
Kantonalni ministar u vladi Zeničko-Dobojskog kantona Ekrem Tuka i nosilac ratnog priznanja Zlatni Ljiljan komentarisao je činjenicu političkog manipuliranja s populacijama socijalnih kategorija proizašlih iz ratnog vremena. Vidite, poznato je da mi imamo više kategorija po pitanju boračke populacije, od dobitnika ratnih priznanja, porodica šehida, ratni vojni invalida, demobilisanih boraca. Sve kategorije su definisane zakonom sa nivoa federacije i tako su i registrovana udruženja, saveze na nivou federacije, kantona i općina. Tako djeluju i tako rade u sklopu svog statuta i opisa svojih aktivnosti i djelatnosti u sklopu svoje organizacije. Često dođe do sukoba interesa različitih populacija, obzirom da smo ograničeni određenim limitom ukupnog budžeta, da jednoj kategoriji, evo to je slučaj u zadnjem zakonu na nivou federacije o povoljnom penzionisanju, kad dajemo jednoj kategoriji, jednoj populaciji, umanjujemo pravo drugoj kategoriji, drugoj populaciji. To je problem i to je problem i na nivou kantona i donošenje zakona i zakonskih okvira i prava na nivou Zeničko-Dobojskog kantona. U svakom slučaju, rješenje ključno je da mi objedinimo sve te kategorije, da imamo jedan jedinstveni zakon koji tretira sve kategorije po prioritetima i pravima koje oni zaslužuju, da svakako budžet za ovu populaciju mora biti veći, jer ne možemo se mi uklopiti na određeni limit i određeni budžet u okviru svih prava koje sleduje ovu populaciju. Tu dolazi do problema da mi na osnovu zahtjeva i potreba ove populacije odobravamo sredstva 50 do 60% od ukupnih prohtjeva i zahtjeva ove populacije, da često mi to dajemo po prioritetima i često se prave greške u tim prioritetima, da ljudi smatraju da su zakinuti, da nisu dobili u odnosu na druge ljude koji su ostvarili to pravo. Tu su znači ključni problemi, jer mi nemamo dovoljno sredstava da udovoljimo svim potrebama te populacije. I tu su nezadovoljni ljudi, jer ako imamo sa nivoa općine, evo primjer Visokog, 100 zahtjeva za stambeno zbrinjavanje na Zeničko-Dobojskom kantonu, mi udovoljimo na osnovu procenta koje imamo i sredstava koje imamo na raspolaganju Zeničko-Dobojskog kantonu 30 ljudi i stambeno pomognemo u stambenom zbrinjavanju. Dakle, 70 ljudi ostaje nezadovoljno, 30 je zadovoljno. I tu se stvara veliko nezadovoljstvo po svim transferima, po svim potrebama ove populacije. Hiperprodukcija boračkih udruženja sigurno je da su jedan od razloga konfuznosti sistemskih rješenja. Kantonalni ministar za boračko-invalidsku zaštitu u vladi Zeničko-Dobojskog kantona Ekrem Tuka prokomentarisao je učinkovitost tih udruženja. Po manje više neke te organizacije daleko bolje radi. Neke zaostaju u svom radu, neke su se opredijelili da više djeluju i uključe se politički u rješavanje ove situacije, zapostavljajući kategoriju i populaciju koju oni predstavljaju, da vode evidenciju, da brinu, da obilaze tu populaciju, da urgiraju prema višim nivoima kako bi pomogli svojoj populaciji i da na taj način doprinose svojoj populaciji koju predstavljaju. Međutim, imamo predstavnika udruženja koji su od ranije, to datira od ranijeg perioda, koji su pod političkim utjecajem i koji su više uključeni u politiku i prate kretanje politike i političkih dešavanja nego ono što je u opisu i statutu njegove aktivnosti i djelatnosti. Nažalost, mi se borimo protiv toga, često zakazujemo sastanke, ukazujemo na te probleme, da mi od tih ljudi dobijemo prave informacije, jer Ministarstvo za boračka pitanja ne može imati uvida u širu boračku populaciju i sve ljude koje su na evidenciji da znamo stanje. Pa često budemo u prilici da preko sredstava informisanja, preko medija, preko humanitarnih ovih emisija koje se organizuju preko TV emisija, mi vidimo problem boračke populacije i nama se ukaže na problem pojedinaca, a to nisu, nažalost, uočili naša udruženja, predstavnici naših udruženja. Tu je problem, dakle, radi se o pojedinačnim slučajevima, ali mi stalno insistiramo i na nivou općine organizacije koje su registrovane, a i na nivou kantona savezi koji predstavljaju tu populaciju, da se aktivnije uključe u rad
šire populacije, da obilaze te ljude i da nam dostavljaju pravu sliku i urgiraju za pojedine slučaje gdje mi trebamo djelovati. Ekrema Tuku, ministra za boračko i invalidsku zaštitu vlade Zeničko-dobojskog kantona, zamolili smo za komentar činjenice da se ratni period obilježava više manifestacionistički nego što imamo kvalitetan sistemski pristup s ciljem očuvanja kredibiliteta uspomena na taj period i zaslužne heroje. Ma svakako mi imamo određene transfere i sredstva koja mi opredjeljujemo za podršku obilježavanju značajnih datuma, manifestacija kao što je i ova danas, da bi na neki način sačuvali upravo tu tradiciju, evo i druženjem i pomena na sve ono što se dešavalo, da naše generacije ne zapamte i da znaju šta se sve to dešavalo u borbi za Bosnu i Hercegovinu i koji su to ljudi najviše dali doprinos za Bosnu i Hercegovinu. Svakako u tom smislu mi podržavamo izgradnju i spomen obilježja šehidskih česama i sve ono što grade naše općine, mjesne zajednice, da bi ukazali na najbolji mogući način i da bi za nas ostalo što više svjedoka i svjedočenja koji govore o toj borbi za Bosnu i Hercegovinu. Svakako značajan doprinos je i različita izdanja, pisani tekstovi, dokumenti građa koja treba da se sačuva. Dosta toga ima kroz ova udruženja koja djeluju na području Zeničko-dobojskog kantona. Imamo neke organizacije koje se namjenski bave tim i imamo dosta općina koje su napravile spomen sobe gdje oni čuvaju tu građu i na taj način čuvaju sve ono što govori o borbi za Bosnu i Hercegovini i ono što mi možemo ispred Ministarstva za boračka pitanja da podržavamo takve akcije, takve manifestacije i takve organizacije koje se bave tim čuvanjem građe i svom dokumentacijom koja govori o našoj borbi